Na UKC-u Republike Srpske uspješno izvršena prva minimalno invazivna laparoskopska operacija jednjaka. Operaciju izveo hiruški tim klinike za opštu i abdominalnu hirurgiju UKC-u u saradnji sa timom hirurga Kurskog onkološko-naučno-kliničkog centra iz Rusije. Minimalno invazivna laparoskopska operacija jednjaka trebalo bi što prije da uđe u protokole Kliničkog centra Srpske, kaže hirurg Goran Janjić koji je bio u timu UKC-a koji je izveo operaciju. Naglašava da je ova patologija sve češća pojava, a prognoze kažu da će ih biti i više. Pacijent koji smo operisali je relativno mlad, 68. godište, radi se o karcinomu jednjaka koji je neposredno iznad spoja želuca i jednjaka. Operacija koju smo mi izveli je jedna od možda od najkompleksnijih operacija uopšte u našoj digestivnoj hirurgiji. Operacija je izvršena u saradnji sa timom hirurga Kurskog onkološko-naučno-kliničkog centra na čelu sa doktorom Uglješom Stanojevićem, koji je po drugi put posjetio UKC. Jako veliko zadovoljstvo je doći u centar koji se razvija, u centar koji gdje se vide velika ulaganja. Za nas je to jako važno jer sva ta ulaganja su pre svega za naše pacijente koji će samo od toga dobiti i dobiti jako dobar tretman. Jačanje saradnje i širenje znanja i iskustava imperativ je UKC-a koji prati trendove zdravstvenih ustanova svjetskog ranga. Dovodimo ljekare sa svih strana svijeta, a danas iz Rusije, koji nam prenose svoje znanje, edukuju naše zdravstvene radnike i time unapređuju rad Univerzitetskog kliničkog centra. Razmjena iskustava prvi je preduslov za jačanje cjelokupnog zdravstvenog sistema Srpske, sve u cilju što kvalitetnije zdravstvene zaštite građana.